4 djevojke, 3 slova, 8 eni! Dobro večer, Rijeka! U kategoriji broj 13 za najbolji jazz album nominirani su... Album Bava, izvođač Ivan Kapec Trio, glazbeni producent Davor Roko, nakladnik Dancing Bear. Album Boško Petrović Trio Live at Studio M, izvođač i glazbeni producent Boško Petrović Trio, nakladnik Jazzet. Album That's It, izvođač Boilers All Stars, glazbeni producenti Mateo Martinović, Davor Križić, Anton Tomislav Šaban, nakladnik Kantus. A Porina dobiva... Porina dobiva... Boilers All Stars, That's It! Producenti Mateo Martinović, Davor Križić, Anton Tomislav, Šaban.